Pored Milenka Nikića, Branimira Stojanovića i Vladete Kostića, ispred Kancelarije za Kosovo i Metohiju Vlade Srbije, Spasića su posetili brojni prijatelji i predstavnici javnih institucija u Gnjilanskom regionu, kao i predsjednički kandidati ispred jedinstvene liste. Opšti je zaključak prisutnih da je ovakvo ponašanje pojedinaca nedopustivo i upućen je poziv na razum. Ovo incident u najmanju ruku je jedno divljačko ponašanje. Po našim informacijama koje imamo, tamo su bili istaknuti funkcioneri SLS-a iz opštine Klokot i nedopustivo je da se upada u službene prostorije, to jest kancelariju direktora jedne osnovne škole i da se napadne član privremenog veća organa opštine Vitina, ali ujedno i kandidata za gradonačelnika ispred Građanske inicijative Srbije. Ovo što se desilo je sramota. Očekujemo oštru reakciju pre svega međunarodne zajednice ili kosovske policijske službe. Ovo je ono što smo očekivali i znali smo da će to da se desi. Sve vreme smo na to upozoravali međunarodni faktor da se ozbiljno pozabavi njihovom spremnošću na ovakve agresivne postupke. Ovo ozbiljno remeti i utiče na ceo predizborni i sam izborni proces. Zaista očekujemo oštru reakciju da budu sankcionisani svi oni koji su u ovome učestvovali i da snose konsekvence i tako se pošalje jasna poruka onima koji bi se eventualno u budućnosti latili ovakvih stvari. Stojanović je osudio ovakvo ponašanje pojedinaca koji učestvuju u incidentima, a na platnom su spisku institucija Republike Srbije. Oni koji učestvuju u ovakvim stvarima, naročito u ovakvim nasilnim akcijama koji direktno ugrožavaju bezbednost ljudi, će biti žestoko sankcionisani i očekujte reakciju u narednih nekoliko dana što se toga tiče. Apsolutno nećemo tolerisati da oni koji jesu finansirani od Vlade Republike Srbije, koji prime plat, koji su na odgovornim funkcijama, učestvujemo u ovakvim prvim rabatama. Povređeni Spasić kaže da je očekivao ovako nešto i da ga ni u kom slučaju ovaj incident neće pokolebati. Naprotiv. Ovo može još više da nas ohrabri, da se još više grupišemo i da pokažemo da smo čvrsti, da nismo uplašeni i da idemo dalje do konačne pobede. Inače, Srećku Spasiću je sinoć nakon incidenta prva pomoć ukazana u Domu zdravlja u Vitini, a potom u bolničkom centru u Gnjilanu i u ordinaciji u Šilovu.